Gradsko veće grada Šapca prošle godine usvojilo je pravilnik o finansiranju sportskih udruženja koje je dobilo po preporuci Ministarstva omladine i sporta. U toku je prilagođavanje i obaveštavanje sportskih klubova kako bi mogli što lakše da apliciraju za novčana sredstva. A ono što jeste bitno to je da će grad Šabac se potruditi i ove godine da zadrži finansiranje na sličnom ili istom nivou kao prošle godine i da pokušamo da podržimo naše sportiste u rezultatima koji evidentno su na vrhunskom nivou. Imamo 7 sportskih udruženja od prioriteta. Kako bi što lakše prošli neophodnu proceduru i ispunili uslove za finansiranje iz gradske kase, Sportski savez kao nosilac projekta sutra i prekosutra će od 12 sati u Centru za stručno usavršavanje organizovati obuku za sve sportske klubove na teritoriji grada Šapca. Ovom prilikom ćemo pozvati sve zainteresovane da sutra, znači 10. i 11. 10. svi klubovi, 11. fudbal, budu prisutni na edukaciji koja je vezana za popunjavanje dosta komplikovanih, moramo reći, formulara i vrlo je važno da se aplicira na vreme i da se aplicira ispravno da bi uopšte bili kandidati za budžetsko finansiranje. I rekoh, Sportski savez koji je predlagač se naravno sa svojom stručnom službom naći se na pri ruci svim klubovima, svim zainteresovanim da bilo kakvu tehničku podršku i naravno kao ispomoć da bi klubovi što je moguće bolje funkcionisali, a naravno imat ćemo i mogućnost i obavezu, zakonsku obavezu revizije i kontrole svih tih godišnjih programa. Za sport je ove godine iz gradskog budžeta izdvojeno 90 miliona dinara. Popunjene obrasce po utvrđenim kriterijuma sportske organizacije treba da dostave najkasnije do 15. januara.